Poštovani gledaoci, počinju vesti radio televizije Stara Pazova. U saobraćajnoj nesreći koja se dogodila sinoć oko 21.40 na autoputu Batrovci-Beograd, područje Sremske Mitrovice život je izgubila jedna osoba dok su dve osobe zadobile teške telesne povrede. Do nesreće je došlo kada je putnički automobil Audi sustigao i udario teretno vozilo koje se kretalo istom saobraćajnom trakom. Na licu mesta je preminuo vozač Audija dok su povređeni putnici iz Audija zbrinuti u Sremsko-Mitrovačkoj bolnici. Uviđaj na licu mesta je izvršio nadležni tužilac u prisustvu policije. A u direktnom sudaru dva voza u južnom italijanskom regionu Pulja poginulo je više od 10 putnika, a više desetina je povređeno. Do nesreće je došlo na pruzi između gradova Ruvodi, Pulja i Korato u blizini Barija na obali Jadranskog mora. Italijanske kompanije koje posluju u Srbiji veoma su zadovoljne uslovima i očekuju se nove investicije, poručio je danas državni sekretar u Ministarstvu spoljnih poslova Italije Vincenzo Amendola tokom razgovora sa premijerom Aleksandrom Vučićem. Premijer Vučić i Amendola su razgovarali i o mogućnostima za unapređenje ekonomske saradnje u okviru koje se Italija potvrđuje kao najvažniji partner Srbije. Premijer Vučić je izrazio zahvalnost vladi Italije za kontinuiranu podršku evrointegracijama i pomoć koju pruža u reformi pravosuđa u Srbiji kao i u borbi protiv korupcije i organizovanog kriminala. Direktorka Fijata Silvija Verneti rekla je u razgovoru sa premijerom Aleksandrom Vučićem da je program dobrovoljnog odlaska radnika iz Fijata uspeo u potpunosti i da neće biti otpuštanja, prenosi danas RTS. Predsjednik samostalnog sindikata u Kragujevcu Zoran Marković rekao je juče da se direktorka kompanije Fiat Chrysler Automobili Srbija sastala sa predstavnicima tog sindikata, a da je tema razgovora bila aktuelna situacija u fabrici. Očekuje se da bude saopšten broj radnika koji je prihvatio ponuđeni socijalni program. U Fijatu je zaposleno oko 3200 radnika, a sredinom juna najavljeno je gašenje jedne smene u Kragujevcu. Sindikati su potom upozorili da bi usled toga bez posla moglo da ostane i do 900 radnika u fabrici automobila i još oko 600 zaposlenih kod kooperanata. Sutra zbog planiranih elektromontažnih radova u vremenu od 8.30 do 14 časova bez električne energije ostaće potrošači iz Nove Pazove koji se snabdevaju iz trafostanica Omladinska, Baštovan 1 i Baštovan 2. Povodom Petrovdana u hramu prenos moštiju Svetog oca Nikolaja u Starim Banovcima služena je liturgija, a vernici koji su poštovali Petrovski post su se pričestili, izjavio je za radio televiziju Stara Pazova starešina hrama protojerej Aleksandar Cvitanović. Praznik je pomen na stradanje svetih apostola Petra i Pavla u Rimu 67. godine nove ere, a prema nekim izvorima 69. godine. Sveštenik Cvitanović je podsjetio na kraju da je obnova hrama u Starim Banovcima u toku i da bi uskoro trebalo da bude nastavljena zahvaljujući podršci rukovodstva opštine Stara Pazova na čelu sa predsjednikom Đorđem Radinovićem. Naredne godine crkva u Starim Banovcima obeležit će 240 godina postojanja. Zbog veoma toplog vremena, Republički hidrometeorološki zavod objavio je upozorenje za područje Srbije. Još sutra nas očekuje tropski dan sa temperaturom do 35 stepeni od četvrtka osveženje. Poštovani gledaoci, bilo bi to sve u našim današnjim vestima. Hvala vam na pažnji i doviđenja.